Nijedan narod u Evropi nije poput Bošnjaka preko 300 godina izložen kontinuiranom genocidu, ubistvima, silovanjima, pljačkama, progonima, a da uprkos tome još uvijek opstaje i traje u vezanosti za svoj bosanski državni, kulturni i životni prostor. Genocid nad Bošnjacima uzrokovan je islamofobičnim predrasudama bošnjačkih susjeda, koji Bošnjacima kao autohtonim starosjediocima bosanske zemlje pripisuju osmanski, neevropski identitet. Mržnja prema islamu temeljni je pokretač genocida nad Bošnjacima. Velikodržavne ideologije Srbije i Hrvatske već preko 300 godina smatraju da Bošnjaci trebaju nestati zajedno sa nestankom Osmanskog carstva. Osvajački i pljačkaški ciljevi tako se stoljećima pravdaju islamofobijom, iako su Bošnjaci tisućljetni domaćini bosanske državnosti. U nastavku ćemo predstaviti najvažnije historijske etape u kontinuitetu genocida nad Bošnjacima. Počela je odmazda koja će trajati narednih 300 godina. Muslimani koji nisu uspjeli izbjeći u bosanski ejalet i druge krajeve južno od Save i Dunava izloženi su ubijanju, otimanju imovine, progonima, prodavanju u roblje i nasilnom prevođenju u katoličanstvo. Džamije se ruše ili u manjem broju pretvaraju u katoličke crkve. Kao i 2 stoljeća ranije u Španiji, svi objekti materijalne i sakralne kulture i civilizacije bili su porušeni i uništeni. Muslimane nije mogla spasiti činjenica da su stoljećima, dok su imali vlast, čuvali i garantirali sva prava kršćanima, koji su umjesto tolerancije i zahvalnosti uzvratili genocidom. U Boki Kotorskoj su kršćani, Crnogorci i Hercegovci, kao i manji broj Mlečana 1687. godine, izvršili strašne zločine nad muslimanima. Jedan broj muslimana je nasilno preveden u hrišćansku vjeru. Srušene su i uništene brojne džamije i mešdžidi. 2 najveće džamije su pretvorene u crkve. Oktobar 1689. godine. Austrijska vojska i srpski dobrovoljci zauzimaju Novi Pazar, spaljuju grad i vrše pokolj muslimana. Krvoproliće nezapamćeno. Srbi su poharali i popalili Novi Pazar. Plemena iz crnogorskih brda, predvođeni Kučima, vrše pokolje u Sjenici, Bijelom Polju, Prijepolju, Rožajima i Bihoru.
26. oktobra 1689. godine austrijski general Piccolomini sa srpskom i albanskom milicijom spalio Skoplje, grad sa 60.000 stanovnika. Požar je progutao mnogo lijepih zgrada, palata, džamija i čuvenih vrtova. Spaljivanje Sarajeva i pokolj Bošnjaka u svome je dnevniku opisao Eugen Savojski. Turci su već bili sklonili najvrijednije stvari, ali su svejedno ostavili za sobom veliku količinu svakojake robe. Pred večer je grad planuo. Inače se nalazi na široku prostoru i potpuno je otvoren. Ima 120 lijepih džamija. Sutradan sam još ostao u Sarajevu. Prepustili smo grad i svu okolicu vatri. Naš jurišni odred, koji je progonio neprijatelja, vratio se s bogatim plijenom i mnogo žena i djece. Nakon što su pobili svu silu Turaka. Tokom Velikog Bečkog rata od 1683. do 1699. evropske sile ujedinjene u Svetu ligu su oslobodile velike dijelove centralne Evrope od osmanskih Turaka i bitno oslabile osmansku vojnu moć. Kršćansko stanovništvo je dizano na ustanak protiv Osmanskog carstva. Javlja se pokret za oslobođenje Crne Gore od Turaka. Ohrabreni vojnim uspjesima hrišćanskih zemalja, crnogorski pravoslavci su namjeravali da se oslobode tako što će domaće muslimane pokrstiti ili ih pobiti i protjerati. Genocid nad Bošnjacima muslimanima Stare Crne Gore događa se 1711. godine, uoči Badnje večeri. Te noći je izvršena takozvana istraga Poturica. Crnogorci su uz blagoslov i podršku pravoslavne crkve i pod vodstvom crnogorsko-primorskog vladike Danila Petrovića poklali, nasilno preveli u pravoslavlje i protjerali između 3 i 4 hiljade muslimana. Opljačkali su imovinu pobijenih muslimana, uništili njihove sakralne i kulturne objekte, među kojima je i 6 džamija. Najveći broj muslimana kreće u izbjeglištvo ka susjednim nahijama oko Bara, Nikšića, pokraj Skadarskog jezera i Bojane, a neki i u Podgoricu. Od 1712. u Staroj Crnoj Gori nema više muslimana. Na njih još jedino podsjećaju brojni toponimi. Istragu Poturica je u Gorskom vijencu opjevao vladika i najveći crkveni dostojanstvenik Petar Petrović Njegoš, čime je dao ideološki poticaj za sve kasnije zločine nad muslimanima na teritoriji Srbije, Sandžaka, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Istraga Poturica je predstavljena kao epohalan događaj po Crnu Goru, od kojeg datira njeno oslobođenje. Danas, u Virpazaru, ispod sravnjenog grada Besca, stoji mermerna ploča na koju su ispisani Njegoševi stihovi.
Po Crmnici Turke isjekosmo, i grad Besac zemljom izravni smo. Sad ti nema u našu nahiju obilježja od turskog uha, do trupine, ali razvaline. U jednom pjevanju Njegoš opjevava izvještaj vojvode Batrića, podnesen episkopu Danilu i igumanu Stefanu o jednom pokolju Bošnjaka. Kuće turske ognjem izgorje smo, da se ne zna ni stana ni traga, od nevjerna domaćega vraga. Iz Cetinja u Čeklić pođo smo, čeklički se razbježaše Turci. Malo koga od njih posjeko smo, ma njihove kuće popali smo. Od mečeta i turske džamije napravi smo prokletu gomilu, neka stoji na ukli narodu. Evo nas 11. jula 1995. godine u srpskoj Srebrenici. Uoči još jednog velikog praznika srpskoga poklanjamo srpskom narodu ovaj grad i napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Dahija Turcima osvetimo na ovom prostoru. U toku srpskog ustanka od 1804. do 1813. počinje progon Turaka na područjima na kojima se postepeno uspostavljaju i šire dvije balkanske države, Srbija i Crna Gora. Poznati srpski historičar i političar Stojan Novaković konstatirao je da se od ustanka 1804. godine u Srbiji vrši generalno trijebljenje Turaka iz naroda, kako bi se stvorile etnički čiste teritorije. Po terminom Turci misli se na muslimane, uglavnom Bošnjake, to jeste autohtono stanovništvo za koje su srbijanski voždovi zagovarali protjerivanje u Tursku. Srbi su ubijali, klali, pljačkali, prisilno prevodili u pravoslavlje i protjerivali Bošnjake i druge muslimane, spaljivali naselja i mahale, rušili džamije i druge islamske objekte. I samo ponašanje srbijanskih ustanika, kako za vreme bune, tako i pre nje, ne govori o hrišćanskoj prirodi ustanika. U obračunu s Turcima oni su divlji, surovi, seku glave, ubijaju tursku nejač. Karađorđe vojvoda Pljakić pali veštice gotovo kao iskonski mitski čovek. Prota, poput svojih predaka, smatra da Bogu treba služiti prinoseći mu na dar kao žrtvu, tuđu krv. Ljudi ustaničkog vođe Jakova Nenadovića kolju Đurčinog momka nožem kao žrtveno jagnje. Karađorđev momak Petar Jokić svedoči da su ustanici slično Indijancima skidali skalpove sa glava ubijenih neprijatelja. Prilikom zauzimanja Sjenice, Novog Pazara i Peštera, Karađorđe je 1809. izvršio pokolj sjeničkog stanovništva i spalio Novi Pazar. Stradavali su muslimani u Beogradu i drugim gradovima Srbije. Muškinje nemalo sve isijekoše. Počeše bile rasporivati teških žena trbuhe i vaditi djecu. Ta kad bi vidjeli da je koje dijete muško i njega bi ubili. A od ženskinja šta su radili i kako su sa njima postupali, to mi ne može jezik govoriti niti pero napisati.
U pismu zapovjednika Ozrenskog četničkog korpusa, upućenog 13.2.1943. zapovjedniku Zeničkog vojno-četničkog odreda, govori se o genocidnim ciljevima velikosrpske ideologije. Setite se velike borbe za oslobođenje pod vodstvom velikog vožda Karađorđa. Srbija je bila puna Turaka. U Beogradu i ostalim srpskim varošima stršale su muslimanske munare, a pred džamijom su Turci vršili svoja smrdljiva pranja, kao što i sada rade u srpskoj Bosni i Hercegovini. Na stotine hiljada muslimana bilo je tada preplavilo našu otadžbinu. A pođite danas kroz Srbiju. Nigdje nećete naći ni jednog Turčina, muslimana. Nećete naći čak niti jednoga njegovog groba mezara, ni jednog šiljka, nišana. Nakon sticanja statusa vazalne autonomne kneževine u okviru Osmanskog carstva Hati šerifom od 1830. u Srbiji su izvršeni masovni zločini nad muslimanskim stanovništvom, uključujući i genocid. U periodu od 1830. do 1867. godine, a posebno od 1862. do 1867. u Srbiji su pobijeni i protjerani svi muslimani iz Beograda, Užica, Šapca, Smedereva, Kladova, Loznice, Valjeva, Požege, Čačka, Sokola i drugih mjesta. Oduzeta im je imovina. 1.000.000 hektara obradive zemlje, oko 100.000 građevinskih objekata, oko 300.000 grla stoke, uništeno cjelokupno kulturno nasljeđe islamske arhitekture. Od 1862. do 1878. za 16 godina porušeno je oko 600 sakralnih objekata. Gornja Zizija, Bosanski Šamac i Donja Zizija Orašje nastali su kao izbjeglička naselja koja su osmanske vlasti podigle za muslimane protjerane iz Srbije. Naselja su nazvana po sultanu Abdulazizu. Crnogorci su izvršili brojne zločine nad Bošnjacima i Albancima, katolicima. U Bihoru su 1854. ubili 200 Bošnjaka. U Kučima su 1856. mnogi Bošnjaci i Albanci likvidirani, među kojima žene i djeca. Mnogi su protjerani i nasilno prevedeni u pravoslavlje. Prilikom iznenadnog napada na Kolašin 1858. za cijeli čas izgorjelo je po kućama oko 600. Tada su Crnogorci od Kolašinaca učinili grdilo, rob i grob. Da su im kuće zapalili, gdje su mnogi izgorjeli, da je oko 100 zarobljeno i da ih je toliko posječeno. Prilikom napada na Kolašin upropašteno je 12.000 govedi i veći dio domova, žena i djece. Jedna Turkinja je izbavila iz plamena svoga djetića od 9 godina. Tom prilikom je Kula izgorjela, a svi Turci posječeni. Pripajanjem Gornjeg Polimlja Crnoj Gori
organizirana je akcija nasilnog prevođenja Bošnjaka u pravoslavlje. U Vasojevićima je 1857. pokršteno oko 400 lica. U januaru 1858. godine u selu Donja Rženica pokršteno je oko 200 duša muških i ženskih. Samo u toku jednog dana u selu Konjusima pokršteno je 50, a u Božićima kod Andrijevice 75 lica. Ugovorom o razgraničenju između osmanske vlasti i Crne Gore iz 1859. godine, izvršenim pod pritiskom Francuske i Rusije, Crna Gora je dobila Gornje Vasojeviće, Grahovo i Njudol. Posljedice tog darivanja bili su zločini genocida nad Bošnjacima. Naime, Crnogorci su, pored nasilnog prevođenja u pravoslavlje, preko 30 vasojevičkih bratstava, sa oko 750 Bošnjaka i u Grahovu i u Njudolu istrijebili Bošnjake i porušili njihove džamije. Tada su Crnogorci i u Kolašinu izvršili pokolj bošnjačkog stanovništva. Nakon ratova od 1876. do 1878. do tada autonomne kneževine Srbija i Crna Gora stekle su odlukom evropskih sila na Berlinskom kongresu državnu neovisnost uz znatno teritorijalno proširenje. Na teritorijama koje su pripale Srbiji, Niš, Pirot, Toplica, Prokuplje i Vranje, gdje je živjelo brojno muslimansko stanovništvo, izvršeni su masovni zločini genocida. Uništeni su tragovi islamske kulture i sakralne arhitekture. Srpska vojska je za 3 dana likvidirala i protjerala hiljade muslimana. Muslimani su činili većinsko stanovništvo Nikšića, Zetske ravnice, Spuža, Podgorice, Kolašina, Žabljaka na Skadarskom jezeru, Bara i Ulcinja. Ova mjesta su odlukom Berlinskog kongresa 1878. pripala Crnoj Gori. Uslijedio je genocid. Mnogi muslimani su ubijeni. Oduzeta im je sva pokretna i nepokretna imovina. To ih je primoralo na iseljavanje velikih razmjera. Selili su se bez igdje ičega u Sandžak, Novi Pazar, Bosnu i Hercegovinu, Sarajevo, Mostar, Albaniju, Skadar i Drač, Kosovo, Kosovska Mitrovica, Mangzit, Makedoniju, Skoplje i Anadoliju. Od 600 iseljenih muslimanskih porodica iz Nikšića, 318 ili 52,8% sklonilo se u Bosnu i Hercegovinu, 283 ili 47,2% u Albaniju. Iz Puža se iselilo 200 domaćinstava. U Kolašinu je prije Berlinskog kongresa bilo 4067 Bošnjaka. Nakon 1878. tamo ih više nije bilo. Do Berlinskog kongresa u Crnoj Gori je bilo oko 43.000 muslimana, a poslije tek 12.492. Muhadžirska tragedija zahvatila je i Barsko-Ulcinsko područje.
Iz Bara za Skadar se iselilo 198 porodica. Iz Ulcinja je iseljavanje vršeno nekoliko puta. Prvi put su digli 198 porodica, drugi put 200, a zatim 145 brodovlasnika otplovili za Drač sa poznatom Ulcinjskom flotom. Posljednja grupa od 100 domaćinstava pošla je za Skadar 1906. godine. Nakon austro-ugarske okupacije i 1878. godine i aneksije Bosne i Hercegovine 1908. počelo je masovno iseljavanje Bošnjaka prema Sandžaku, Kosovu, Makedoniji i Turskoj, pa sve do Bliskog istoka. Za Austro-Ugarsku se ne može nikako reći da je prema Bošnjacima vodila neku genocidnu politiku, ali je kao katolička zemlja prešutno podržavala proces njihove depopulacije. Postoje tvrdnje da se za 40 godina austro-ugarske vlasti u Tursku iselilo čak 300.000 Bošnjaka, a prema službenim austro-ugarskim podacima taj broj je 61.114 Bošnjaka, što je u koliziji sa podatkom Carigradskog povjerenstva za smještaj izbjeglica, po kome se od 1900. do 1905. iz Bosne doselilo 72.000 lica. Činjenica je da je od okupacije procentualno bivalo sve manje Bošnjaka, pa je procenat od 38,73% iz 1879. godine 6 godina poslije pao na 36,88%, a 1910. na 32,25% Bošnjaka. Manji broj bošnjačkih iseljenika naselio se u Siriju, Liban, Jordan i Palestinu. Nekoliko bošnjačkih porodica i 1878. godine stiglo u Palestinu, gdje su sagradili 2 džamije i formirali koloniju blizu drugih muslimanskih muhadžira iz Maroka, Alžira, Krima, Kavkaza i Turkestana. Bošnjaci su se vremenom asimilirali u lokalnu arapsku populaciju, zaboravivši svoj jezik, kulturu i običaje. U toku Izraelsko-arapskog rata od 1948. do 1949. neki bošnjački potomci su, pretpostavlja se, otišli u susjedne arapske države, dok su drugi ostali. Njihovi potomci žive u više sela na sjeveru Izraela, čije se nasljeđe reflektira u arapskim prezimenima Bušnak i Bošnak. U toku i nakon Balkanskih ratova od 1912. do 1913. izvršeni su brojni oblici zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, uključujući i genocid. Nad Bošnjacima u Sandžaku i u Crnoj Gori, odnosno nad Bošnjacima i albanskim muslimanima i katolicima u Metohiji, na Kosovu i Makedoniji.
Crnogorska vojska je nakon zauzimanja Sjenice 24. oktobra 1912. godine na području Pešteri u navodnoj potrazi za oružjem sprovodila torturu i vršila zločine nad bošnjačkim selima. Nakon povlačenja sa Peštera, crnogorski vojnici su u selu Korita ubili 60 Bošnjaka. Crnogorska vojska je poslije ulaska u Donji Kolašin zapalila 140 kuća u selima Lisci i Obodu. U selu Drpljanima, iznad Šahovića, zapaljena je po dogovoru sa kraljem Nikolom 41 kuća. U Bijelom polju crnogorska vojska je pljačkala trgovačke radnje i kuće i surovo ugnjetavala goloruke Bošnjake. U Berenama je posebno zapažen zločin prema grupi od 25 talaca, koji su prilikom sprovođenja u logoru Nikšiću ubijeni. U selu Meteh u okolini Plava u toku noći je ubijeno 12 članova porodice Bekteša Šaljunovića. Crnogorci su 1912. godine u Metohiji na području Peći i Đakovice izvršili masovno prevođenje katoličkog i muslimanskog stanovništva u pravoslavlje. Mnoga albanska sela u Makedoniji su pretvorena u stubove vatre, gdje su Srbi pljačkali i ubijali turske i albanske civile. Tako su, ilustracije radi, na glavnom mostu na Vardaru, u centru Skoplja, ubijeni brojni Albanci, čiji su nagomilani leševi, bez glava, stajali ispod mosta. Donjovasojevićka brigada je krajem 1912. pod komandom brigadira Avra Cemovića u dijelu Sandžaka prema Tutinu i Ribarićima izvršila brojne zločine nad muslimanima. Crnogorci su 1913. godine u Plavu i Gusinju strijeljali i pobili 800, izvršili brutalno pokrštavanje muslimanskog stanovništva, 12.000 Bošnjaka i Albanaca, te opljačkali i zapalili njihove kuće. Jedan broj bošnjačkog i albanskog stanovništva je novembra 1912. godine ispred crnogorske vojske pobjegao u sjevernu Albaniju. Iz Šahovića je poslije 1912. iseljeno 340 porodica, a iz Mojkovca i Ravne rijeke 453 porodice. U ljeto 1913. i tokom 1914. godine proces iseljavanja plavogusinskih Bošnjaka je nastavljen. Srpski i crnogorski vojnici su u sjevernoj Albaniji pretvarali cijela sela u krematorije, gdje su žene, djeca i onemoćali spaljivani živi. Njihovu brutalnost je prikazala svjedok Edith Durham, britanska ratna dopisnica i bolničarka, koja je liječila crnogorske vojnike. Durhamova navodi da Crnogorci i Srbi rutinski masakriraju albanske, turske i bosanske muslimanske civile. Ona je posebno uočila njihovu praksu odsjecanja noseva i gornjih usana sa još živih žrtava. Također, ova novinarka je opisala kako su srpski vojnici mučili civile sporom smrću, jednostavno, radi lične zabave. Krajem septembra 1914. srpske i crnogorske jedinice izbile su na Romaniju. Došle su skoro do Pala, gdje su vođene žestoke borbe za odbranu Sarajeva.
Prilikom prodora srpske i crnogorske vojske počinjeni su zločini u Fočanskom, Čajničkom, Višegradskom, Rogatičkom, Bijeljinskom, Gatačkom, Bilećkom i Trebinskom srezu. U izvještajima koji su upućivani tim povodom zemaljskoj vladi za BiH, navodi se da su nakon prodora srpske vojske u Višegradski kraj starješine pravoslavnog naroda istog časa po ugledu na one u Sandžaku preduzele izvršavati povjerene im zadatke, vršeći napad i represije nad muslimanskim stanovništvom. Tokom ovih višemjesečnih borbi iz krajeva jugoistočne Bosne u druge dijelove Bosne i Hercegovine izbjeglo je 37.294 Bošnjaka, uz 7.102 Bošnjaka iz Sandžaka. Razoreno je i spaljeno na hiljade stambenih i gospodarskih objekata, te opljačkana i uništena brojna pokretna imovina. U kontraofanzivi austro-ugarska vojska je uspjela da prisili srpsku i crnogorsku vojsku na povlačenje i da težište borbi prebaci u Srbiju. Bošnjaci iz Novog Pazara, ogorčeni zbog pljački koje su u ovom gradu izvršile crnogorske jedinice, uputili su molbu austro-ugarskoj komandi u Sjenici da što prije dođe u ovaj grad. Već u novembru 1915. godine Sandžak je bio u rukama njenih jedinica. Kod bošnjačkog stanovništva se povratio osjećaj sigurnosti. Od 1917. do 1918. pojačavaju se akcije pravoslavnih komita protiv austro-ugarske vojske i bošnjačkog stanovništva u Sandžaku. Komitske čete u Gornjo-Bihorskom kraju vršile su pljačkanje i ubijanje stanovništva. Oko Prijepolja i Nove Varoši djeluju jake odmetničke grupe. Iz krajeva Crne Gore također slične grupe komita vrše upade. Sa povlačenjem austro-ugarske vojske iz Novog Pazara 1918. godine otišao je, pored ostalih, i gradonačelnik Rizabeg Muratbegović. On se potom iselio u Anadoliju. Nakon 1918. godine počelo je masovno prijavljivanje muslimana zbog raznih nedjela, navodno počinjenih za vrijeme okupacije. Na osnovu tih prijava priličan broj ljudi je zatvoren i osuđen. To je bio dodatni pritisak na bošnjačko stanovništvo, koje je zbog svega čemu je bilo izloženo u stanju duboke frustracije, teško moglo prihvatiti novoformiranu državu kao svoju domovinu. U toku prvih godina postojanja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca izvršeni su brojni masovni pokolji i ubistva. Iznureno i poluživo bošnjačko stanovništvo bacano je u jame po istočnoj Hercegovini. Fizička i pravna nesigurnost držala je bošnjački život pod opsadom. Pravilo su bila razbojništva i javno nasilje, hapšenja i mučenja u zatvorima, pljačke i otimačine, bošnjačke kako privatne, tako i opšte, to jeste vjerske i vakufske imovine, te rušenje džamija i drugih sakralnih objekata. Samo na području istočne Hercegovine zabilježeno je tokom 20. godina preko 3000 vansudskih ubistava. Oko 270 sela je opljačkano i razoreno. Ovakav odnos prema bošnjačkom stanovništvu posebno je bio drastičan u Rogatičkom, Sarajevskom, Kladanjskom, Tuzlanskom, Konjičkom i Trebinskom srezu, zatim u okolini Ljubinja, Bileće, Gacka i Nevesinja.
Pobijeno je do septembra 1920. oko 2000 Bošnjaka. U pograničnim krajevima prema Crnoj Gori od jula 1926. ubijeno je 126 Bošnjaka, mahom seljaka. Istovremeno zapaljeno je oko 500 muslimanskih seoskih zadruga. Napadi su motivirani pljačkom i otimačinom, ali i određenim političkim ciljevima u graničnim krajevima Foče, Bileće i Gacka. Sve je to činjeno sistematski, sa atavističkim povikom i namjerom osvećivanja Kosova, a s ciljem da se, po primjeru Srbije iz 19. stoljeća, istrijebe Turci, jer za njih nema druge kazne nego ubiti i premlatiti. Činjeni su masovni zločini nad Bošnjacima. Tokom 1919. u južnom dijelu Sandžaka ubijeno je 1300 Bošnjaka. Sredinom februara 1919. u Plavu i Gusinju ubijeno je 450 Bošnjaka. 1922. u selu Starčević ubijen je 31 Bošnjak. Februara 1924. u Dumici ubijena su 23 civila. Početkom novembra 1924. godine Crnogorci su u selima Šahovići, Tomaševo i Pavino polje, Bjelopoljski srez, zaklali i pobili između 600 i 900 Bošnjaka, među kojima je bilo mnogo žena, djece i staraca, koji su grupno žive spaljivali. Naime, kod Kolašina je 7. novembra ubijen iz krvne osvete Boško Bošković, bivši sredski načelnik. Za ovo ubijstvo vlasti su, kako se kasnije saznalo, neosnovano optužile neke Bošnjake. Ubrzo se pokazalo da je to najgnusnija laž, jer su ga ubili rođaci njegove bivše žene. Na njegovoj su sahrani okupljenu masu na revanš huškali predstavnici vlasti, okružni načelnik iz Bijelog polja i bjelopoljski poglavar Nikodim Čemović, odnosno Lazar Bogićević. Noću, između 9. i 10. novembra, organizirano je pošlo oko 2000 naoružanih Crnogoraca na Šahoviće i Pavino polje, gdje su bez obzira na uzrast i spol, staro i mlado, žene i djecu zaklali, ubili, opljačkali, silovali, palili i rastjerali svo zatočeno bošnjačko stanovništvo. Crnogorci su tom prilikom otimali djecu od majki i sestara i klali ih pred njihovim očima, te drali i tranžirali zaklane ljude i činili druga zvjerstva. Bošnjačko stanovništvo se nakon zločina u Šahovićima i Pavinom polju potpuno iselilo iz tih krajeva. U periodu od 1919. do 1929. u Bosni i Hercegovini je porušeno 146 džamija, kao i mnogi drugi sakralni objekti, uključujući i brojne građevine različite kulturne namjene, koji pripadaju islamskoj tradiciji, a mnogi su pripadali svjetskoj kulturnoj baštini. Velikosrpska ideologija je kao svoje strateško opredjeljenje
tekstualizirala i objelodanila zločinačku namjeru etničkog čišćenja i genocida nad Bošnjacima u projektu Homogena Srbija, autora Stevana Moljevića. Osnovna greška u našem državnom uređenju bila je što 1918. nisu bile udarene granice Srbije. Ta se greška mora ispraviti. Danas ili nikad. Te se granice danas moraju udariti. I one moraju da uhvate celo etničko područje na kome Srbi žive sa slobodnim izlazima na more za sve srpske oblasti koje su na domak mora. Program četničkog pokreta iz septembra 1941. bio je nedvosmislen u zločinačkim instrukcijama. Omeđiti de facto srpske zemlje i učiniti da u njima ostane samo srpski živalj, posebno imati u vidu brzo i radikalno čišćenje gradova i njihovo popunjenje svežim srpskim elementom. Izgraditi plan za čišćenje ili pomeranja seoskog stanovništva sa ciljem homogenosti srpske državne zajednice. U srpskoj jedinici kao naročito težak problem uzeti pitanje muslimana i po mogućnosti rešiti ga u ovoj fazi. Četnički komandant Draža Mihajlović je 20. decembra 1941. godine poslao posebnu instrukciju komandantima četničkih odreda od kojih traži čišćenje državne teritorije od svih narodnih manjina i nenacionalnih elemenata, čišćenje Sandžaka od muslimanskog življa, a Bosne od muslimanskog i katoličkog življa. U januaru i februaru 1943. četnici su sproveli masovne zločine genocida i etničkog čišćenja u istočnoj Bosni i Sandžaku. Nakon počinjenih zločina, Pavle Đurešić je u izvještaju Draži Mihajloviću napisao: Akcija u Pljevljanskom, Čajničkom i Fočanskom srezu protiv muslimana izvršena je. Sva muslimanska sela u 3 pomenuta sreza su potpuno spaljena, da ni jedan njihov dom nije ostao čitav. Za vreme operacija se pristupilo potpunom uništavanju muslimanskog življa, bez obzira na pol i godine starosti. Četnički genocid nad Bošnjacima imao je u Bosni i Hercegovini na Sandžaku 4 najdrastičnije etape. Decembar 1941. Januar 1942. August 1942. godine. Januar-februar 1943. Oktobar 1943. godine. U periodu od augusta 1941. do kraja januara 1942. godine u jugoistočnoj Bosni je ubijeno oko 8.000 Bošnjaka, a najmasovniji zločini počinjeni su na 5 drinskih mostova, u Foči, Goraždu i Višegradu. U periodu od februara do kraja 1942. godine u jugoistočnoj Bosni je ubijeno između 3.500 i 5.000 Bošnjaka. Na Drinskom mostu u Foči i oko mosta, kao i na terenu oko Ustikoline i Jahorine. U drugoj polovini augusta 1942. godine četnici su ubili između 2.000 i 3.000 Bošnjaka iz Foče i okoline, uključujući izbjeglice iz drugih srezova, koji su pokušali ispred četnika da pobjegnu sa desne na lijevu obalu Drine.
O pokoljima na području Foče, Čajnića i Višegrada kapetan prve klase Miloš Jovanović piše sljedeće. Tamo sada nema više ni jednog muslimana, a za njihova naselja i kuće više se ni ne zna. Ta srpska zemlja koju su do sada bili uzurpirali turski uljezi, sada čeka na srpske ruke da je obrade. Počelo je spremno i uspešno. Treba samo istrajati i nastaviti. U toku 1943. godine broj ubijenih Bošnjaka se kreće od 5200 do 11700. Žrtve su većinom žene, djeca i starci. Veći dio ubistava izvršen je u toku januara-februara te godine, odnosno u roku od 5 dana, 5. i 6. januara, na Badnje veče i 5., 6. i 7. februara. Tokom oktobra 1943. godine Azbukovačka četnička brigada iz Srbije i domaći četnici su na području Višegradskog i Rogatičkog sreza ubili između 2.500 i 3.000 Bošnjaka. Kako se navodi u izvorima, četnici su bajonetima vadili djecu iz majčine utrobe. Žive ih stavljali u kazane sa ključalom vodom, u zapaljenu vatru ih bacali. Pekli im glave i slali ih svojim vođama. Ovi zločini su praćeni nasilnim prevođenjem u pravoslavlje. U nekoliko sela na području Foče u prvoj polovini 1943. jedan broj Bošnjaka je pod prijetnom smrću pokršten. Mnogi Bošnjaci ubijeni su i na području istočne Hercegovine. Bosanske krajine. Kao i u srednjoj Bosni. Bošnjaci su na tlu Jugoslavije u Drugom svjetskom ratu procentualno nakon Jevreja najviše stradali, jer im je rat odnio 8,1% ukupne populacije, odnosno 103.000 žrtava. Genocid nad Bošnjacima pripreman je godinama prije oružane agresije. Kroz velikosrpsko potpirivanje turkofobije i straha kod Srba da ih ekstremni muslimani hoće silom prevesti na islam. Islamofobijska propaganda iz 80. godina mobilizirala je većinu Srba, a poslije i Hrvata, da stanu uz ideje genocida nad Bošnjacima. Ubijanje i progon Bošnjaka, otimanje imovine i rušenje džamija kod velikosrba i velikohrvata je predstavljeno kao častan čin odbrane svoga identiteta od islamske opasnosti. U suverenoj, samostalnoj i nezavisnoj Bosni i Hercegovini srpski narod vidi ne baš bez razloga i uprkos što ima i pretjerivanja islamsku državu. Taj strah počiva na tome da je ideja o islamskoj državi odavno poznata, da ima onih koji su je nekad zagovarali i onih koji je i dalje žele da se stvara.
Srpska pravoslavna crkva je bila glavno duhovno uporište platformi genocida. Patrijarh Pavle je propovijedao da su Bošnjaci stigli sa otomanskim osvajačima, te da sada žele obespraviti kršćane. Ustvrdio je da Kur'an propovijeda Sveti rat kao sredstvo za proširenje vjere. Zvorničko-tuzlanski episkop Vasilije je prepoznao opasnost. Mi Srbi vrlo dobro znamo da za jedan određeni dio muslimana vrijedi pravilo: što više ubiju nevjernika, bliži su nebesima. Dragan Terzić, glavni i odgovorni urednik Pravoslavlja, je pisao da bosanski Srbi ne žele da žive u džamahiriji i da bi oni pod vlašću mudžahedina imali isti status koji imaju hrišćani u islamskim zemljama, to jest bili bi robovi, što su već iskusili tokom petovjekovne islamske okupacije. Velikosrpski separatisti su 9. januara 1992. osnovali Skupštinu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini s ciljem etničkog čišćenja teritorije na kojoj bi živjeli samo Srbi. Bošnjaci, Hrvati i drugi BiH patrioti odgovorili su referendumom o nezavisnosti Republike Bosne i Hercegovine 1. marta 1992. godine, na kome je 63% BiH građana obnovilo međunarodni subjektivitet BiH državnosti. Uslijedila je velikosrpska, a ubrzo i velikohrvatska separatistička agresija na Bosnu i Bošnjake. Agresori su u Bosni i Hercegovini napravili 653 logora, čak u Srbiji 27, u Crnoj Gori 12, u Hrvatskoj 3, sve ukupno 695 logora, u kojima su zatvarani, ubijani, mučeni i ponižavani bošnjački civili. Kroz ove logore prošlo je oko 200.000 Bošnjaka. 30.000 je ubijeno i prisilno nestalo. Koncentracioni logori koje su Srbi formirali na području Prijedorske općine najgomozorniji su od svih mučilišta koje je svijet ikada vidio. U njima su klali Bošnjake kao zvijeri, gulili im kožu, žive ih spaljivali. Bošnjakinje su u njima silovali do smrti, a potom masakrirali. Srpski su im zločinci nožem vadili djecu iz utroba i na njihove oči komadali. Bošnjaci su vjerovali u vojnu intervenciju i humanitarnu pomoć međunarodne zajednice, koja je bila obavezna zaštititi svoju novu članicu Ujedinjenih naroda, ali te pomoći nije bilo. Ujedinjene nacije su Bosni i Hercegovini osporili pravo na odbranu, uveli embargo na oružje, čime su podstakli velikosrpsku i velikohrvatsku genocidnu agresiju. Posljedice su sljedeće. Broj poginulih Bošnjaka više od 200.000, a od toga preko 22.000 djece. Broj ranjenih 240.000, od toga 52.000 djece. Broj hendikepiranih 100.600, od toga preko 4.000 djece. Broj raseljenih 1.225.000 u preko 100 zemalja širom svijeta. Broj raseljenih unutar BiH 850.000. Broj silovanih žena 40.000. Broj nestalih lica 53.600, od toga 28.420 iz Srebrenice i Žepe. Srebreničku enklavu je 1993. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda proglasilo zaštićenom zonom, ali je snage Ujedinjenih naroda nisu odbranile od vojnih i policijskih snaga Republike Srpske, koje su Srebrenicu zauzele 11. jula 1995. da bi narednih dana izvršile najgori pokolj u Evropi posle Drugog svjetskog rata. U genocidu
u Srebrenici ubijeno je 8.732 bošnjačka muškarca. Haški tribunal, odnosno Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije, okarakterizirao je zločine srpskih snaga u Srebrenici kao genocid. Međunarodni sud pravde je 26. februara 2007. godine proglasio zločine srpskih snaga u Srebrenici genocidom. Evropski parlament je u januaru 2009. godine proglasio 11. juli kao dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Američki zastupnički dom je 27. srpnja 2005. usvojio rezoluciju kojom je obilježio 10-godišnjicu genocida u Srebrenici. Rezolucija kaže: politika agresije i etničkog čišćenja koje su implementirale srpske snage u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine s direktnom pomoći vlasti Savezne Republike Jugoslavije, Srbije i Crne Gore, a koja je uzrokovala raseljavanje više od 2 miliona stanovnika i procijenjeno 200.000 žrtava, desetine hiljada silovanih ili na drugi način mučenih i zlostavljanih osoba, dok su nevini civili Sarajeva i drugih urbanih naselja bili neprestano izloženi granatiranju i snajperskim napadima. Definirani su kao kriminalni čin genocida, po definiciji kako navodi članak 2 Konvencije za prevenciju i kažnjavanje genocida, potpisan u Parizu 9. decembra 1948. godine i stavljen u punopravnu snagu 12. januara 1951. Srebrenica nad Bošnjacima je sintagma kojom se pojam genocida u Srebrenici oslobađa iz geta, jer su iste srpske snage pod istom komandom na isti način, sa istim ciljem, na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine vršile genocid nad Bošnjacima. Dejtonski sporazum je 1995. zaustavio rat, ali nije otklonio uzroke genocidne agresije. Genocid nad Bošnjacima je ugrađen u dejtonski državni aparat. Genocid se nastavlja kroz navikavanje žrtve na rezultate genocida. Bošnjaci su žrtve višestruke diskriminacije. Prognanici se ne mogu vratiti svojim kućama jer su izloženi terorizmu i segregaciji. Povratnička djeca ne mogu učiti nacionalnu grupu predmeta i sačuvati svoj identitet. Izborni zakon aktivnom registracijom otežava ustavno pravo na glasanje. Popis stanovništva 2013. je realiziran sa genocidnom namjerom da nestane preko 200.000 Bošnjaka. Zakon o prebivalištu će legalizirati etničko čišćenje Bošnjaka povratnika. Dejtonski sistem tolerira islamofobiju nad Bošnjacima. Velikosrpska i velikohrvatska agresija preodjevene su u dejtonski genocidni poredak. Realizacija presude Svjetskog suda pravde iz 2007. godine, kojom je Republika Srpska odgovorna za genocid u Srebrenici,
Presude na Haškom tribunalu kojima su visoki funkcioneri i oficiri Republike Srpske presuđeni za genocid. Presude na Haškom tribunalu kojima je kompletno prvo rukovodstvo Republike Srpske presuđeno za ratne zločine, treba da dovedu do ukidanja entiteta i do regionalizacije Bosne i Hercegovine na prirodnim i ekonomskim, a ne na genocidnim i etnonacionalnim osnovama. Zašto nakon Adolfa Hitlera nije opstao Treći rajh? Zato, nakon presuda za genocid, ne može opstati Republika Srpska. Samo demokratski poredak sa visokim standardima poštivanja ljudskih prava može zaštititi bošnjački narod od nastavka genocida. Dejtonski režim vodi Bošnjake u nestanak, a Bosnu i Hercegovinu pretvara u geografski pojam. Realizacija presuda za genocid nad Bošnjacima treba da rezultira satisfakcijom za žrtvu genocida, a to je siguran ambijent za život u jednakosti i slobodi. Pamtimo i opominjimo.